Dobar dan svima, pozdrav. Pozdrav svima, znači pozdravljam vas u ime Saveza Zadarske županije i svoje osobe ime kao povjernika za mlađe kategorije. Evo, tu smo se skupili da podijelimo nagrade za pobjednike treće međušpanijske nogometne lige Zadarske županije. Znači, to je ekipa, to je dečki iz NK Pag. Znači, ovako. Dolazite jedan po jedan ovamo kod mene, zadnji dolazi kapetan i kapitanica. Evo, možemo krenuti dalje. Ajde, Dostaviš pre nastrope!
Jesi zadovoljan s ovom sezonom? Jesam. Koliko? Dajte mene malo, dajte mene malo, malo. Bok, bok. Aj, svako sam. Aj, svako sam. Aj, svako sam. Aj, daj, daj. Aj, te prvi. Ja. Okreni prvaka. Što ćemo očekivati za do godine od vas? Opet ovako. Jesi biće, sigurno? Biće. Sigurno? Valjda. Prvaci! A ja sam inače povjerenik za mlađe kategorije u Zadarskoj županiji, nisam ja iz NK Paga. Da, znam, ali vaše mišljenje, jeste pratili? Da. NK Pag zaslužuje puno više nego sada, što trenutno mislim dobio grada i znači, to je jedan dobro organiziran klub koji se zasniva praktički na recimo na umu, na vašem treneru koji vuče već... Patkovskome? Da. Znači, hvala vam. Naum Batkovski je jedan mene osobno među najkulturnijima, najfinijima trenerima u Zadarskoj županiji. U Zadarskoj županiji? Da, definitivno. Da. Hvala vam. Može.